Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja, nauke i kulture Bosne i Hercegovine danas je organizovao štrajk upozorenja u svim srednjim školama na području kantona Sarajevo. Traže veće plate. O tome u nastavku razgovaramo sa Džamaludinom Poturovićem iz Sindikata srednjeg i visokog obrazovanja kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, održali ste štrajk. Je li bilo kakve reakcije kantonalne vlade? Je li vas neko kontaktirao? Mi smo danas održali prema odluci kantonalnog odbora štrajk upozorenja u svim školama na području kantona Sarajevo, srednjim školama. Imali smo posle toga sastanak kantonalnog odbora. Do sad se vlada još uvijek nije oglasila. Mi možemo reći da je štrajk upozorenja protekao uredno. Svi naši sindikalni povjerenici su se javili i rekli da je sve prošlo u redu na zadovoljstvo naših članova sindikata koji su očekivali da poduzmemo neke mjere prema jednom arogantnom, ignorantskom stavu vlade kantona Sarajevo da ne želi podići plaće ni osnovicu sa 315 na 330, niti koeficijent za 0,2. Da, kažete mi šta dalje, hoće li učenici ostati bez ocjena? Kao jednu od mjera ste naveli da ćete uputiti molbu profesorima da učenicima ne zaključe ocjene na kraju polugodišta. Sindikalne mjere vidjet ćemo šta ćemo na kantonalnom odboru poduzeti. Prvo ćemo da vidimo i pričekamo reakciju vlade. Dokad ćete čekati? Čekat ćemo. Mi smo rekli da je rok nova godina, da će nas uvrstiti u ovaj kantonalni budžet, što mi svakako zaslužujemo. Cifra koju tražimo za cijelu godinu i za 2.500 ljudi je 2,8 miliona. U odnosu na budžet koji je planiran, to je mizerna cifra. Očekujemo da ispune zahtjeve opravdane ljudi u srednjem obrazovanju. Samo zadovoljan profesor može biti garant i bolje budućnosti učenika. Mora se ulagati u ljude. Ovi kompjuteri i ovo ostalo neće samo ništa uraditi bez nas. Mi smo počeli pregovore davno, godinu dana traju. Intenzivne pregovore počeli smo u septembru. Mimo javnosti, tiho, da to završimo bez problema, ljudski, poštujući vladu, neka ljudi rade. Ovo što je uslijedilo na petom sastanku, je li takav jedan odnos vlade koji je bio, da kažemo, bahat, drzak, kako ljudi u srednjem obrazovanju zaista nisu zaslužili, da je izazvao onda reakciju našeg članstva da traži da idemo na neke radikalnije mjere. Prva mjera je štrajk upozorenja. Znači, vlada ima 4 dana da se oglasi. Ima vlada 4 dana. Dalje mjere ćemo vidjeti šta oni urade. Da. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik o kanala. Hvala vama što ste pozvali, što ste iskazali interes za ovu našu populaciju i za ovo što je odgovorna društveno televizija. Ovo nama svima treba, ovo je u zajedničkom interesu. Hvala vam svakako. Hvala vama.